Godišnja skupština Nezavisnog udruženja penzionera javnih službi grada Zrenjanina održana je u subotu 18. januara u sali osnovne škole Đura Jakšić. Nezavisno udruženje penzionera održava svoju redovnu skupštinu sa izveštajem analiza rada za 2013. godinu, pa samim tim i program rada za 2014. godinu. Oblik i sadržaj naše godišnje skupštine zasnovan na socijalno-ekonomskoj pravdi, što garantuje Ustav člana 1, Ustav Srbije članom 1. Zalaganje nezavisno udruženje penzionera je socijalno-ekonomska i pravna zaštita na stečene penzije zakonom. Tu su s jedne strane, a druge zaštita životna standarda, zdravstvena zaštita i kulturno-zabavan život. Koliko smo uspeli u 2013. godinu, to će sigurno izveštaj i analiza dati današnje godišnje skupštine. Mi se nadamo da smo sve uradili, imajući vide da li je izvršena transformacija u vladi Srbije sa kloniranjem u veštački za uštenje vlade umjesto reforme penzijskog sistema. Mi se tu nismo slagali, ali pomak u tome ima, imajući vidu da su nacionalne penzije stopirane. I ne samo to, imamo pomak i imovinsko pravno stanje da se vraćaju polako naša imovina, odnosno banje. Naša ostala četiri segmenta zasnovana su na imovinsko pravno stanje. Inače i član 50 penzijskog invalidskog osiguranja, da se anulira zakon da penzioneri ne mogu biti zaposleni, odnosno ne mogu ispumpavati penzije i plate. To će nam biti radikalni program za 2014. godinu i ne samo to, imat ćemo i mi radikalne proteste, imajući u vidu da penzionera 30.000 zaposlenih koji ispumpavaju duplo iz PIO fonda, odnosno iz budžeta Srbije, a to su sve povećanja penzija, ovih današnjih penzija koje su oštećene, koje se ono što kaže minimalno dele u vidu zamrzavanja 0,5, 1,5, to je demagogija, ali ova vlada se bavi kronologijom, demagogijom i ignoracijom. Tako da mi u 2014. moramo krenuti ofanzivno. Penzioneri su nastavili druženje i posle zvaničnog dela, a svi se nadaju da će im 2014. godina biti mnogo bolje od prethodne.